Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U svijetu se danas obilježava Međunarodni dan bijelog štapa, 15. oktobar. Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidih lica Vlasenica zbog pandemije virusa korona današnji dan neće obilježiti kao do sada, ali su u prethodnom periodu članovi organizacije pomognuti skromnim novčanim iznosima i paketima pomoći, potvrđuje predsjednik Međuopštinske organizacije slijepih i slabovidih Milenko Jović. Evo ja prije svega pozdravljam članstvo i na neki način, hajde da kažem, ovo je neki naš praznik, Međunarodni dan bijelog štapa. 8. je bio i Međunarodni dan slijepih. A mi smo, što se tiče od početka ove marta, na neki način nastojali da što više dodijelimo te jednokratne pomoći članstvu, smatrajući da su i oni na neki način ekonomski dotaknuti time i da je sve teže i teže živjeti, da su cijene sve veće i veće, tako da smo uspjeli za 40 članova podijeliti po 40 konvertibilnih maraka u novcu. To smo dijelili preko žiro računa da ne bi okupljali članstvo u radnim prostorijama. Podijelili smo i 10 paketa koje je Savez slijepih obezbedio preko vlade Republike Srpske iz Fonda Solidarnost. To smo podijelili za socijalno najugroženije. Ovih dana smo podijelili isto za 4 osobe po 50 konvertibilnih maraka. Opet smo birali te najugroženije. Što se tiče same aktivnosti, danas u samoj organizaciji nemamo neke aktivnosti, ali Savez slijepih Republike Srpske organizovao neki webinar online preko Zoom aplikacije. Znači, to će se organizovati sutra u 10 sati. Sve organizacije koje ispune tehničke uslove da se mogu uključiti u to, pokušat će da se uključe, da se na neki način tročasovni taj webinar obavi na određenu temu, položaj slijepih ljudi u društvenoj zajednici i slično. I sami ćemo pokušati da se uključimo, mada slijepa osoba samostalno ne more i pored govornog programa da se uključi, ima tu mnogo detalja koji moraju da se ispoštuju i mora biti vidjeća osoba koja se koliko toliko razume u sve to. To su neke aktivnosti ove godine, ova godina i trebalo biti izborna, znači baš iz navedenih razloga izbori su odloženi za narednu godinu, tako da situacija nije baš, što kažu, dobra. Mi nemamo sad nekih mogućnosti da se više članstvo pomogne, iscrpljene su sve mogućnosti. Tako da je to ono što smo mogli u ovoj godini uraditi. Kakva je dakle otprilike saradnja, opet sa opštinama, vraćamo se na staro, s obzirom da organizacija djeluje na području nekoliko opština ove naše regije? Pa da vam kažem, saradnja je trenutno korektna. Mi smo uspjeli na neki način neke stvari da popravimo sa određenim opštinama. Trenutno smo zadovoljni, samo nek se nastavi u ovom pravcu. Ja priželjkujem i očekujem da će iduća godina isto biti na neki način, da se neće bar remetiti dostignuta ta prava i što kažu njihove obaveze prema ovoj populaciji. Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidih Vlasenica ima 41 člana i djeluje na području opština Milići, Vlasenica, Hampijesak i Šekovići. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.